U fudbalskom klubu Spartak sve je spremno za početak nove sezone. Mladi igrači Marko Jondić, Branimir Jočić i Đorđe Ivanović, koji su pohađali omladinsku školu fudbala, dobili su šansu da postanu deo tima i doprinesu što boljim rezultatima. Ova tri mlada igrača potpisala su trogodišnji profesionalni ugovor sa Spartakom, a u klubu se nadaju da će opravdati očekivanja stručnog štaba. Ono što je bitno da Spartak igra svaku utakmicu ozbiljno, takmičarski, odgovorno, bar koliko je to bilo protiv Mordovije. Utakmice koje ste prisustvovali u Staroj Pazovi, ispod toga ne može. A to su izneli igrači, svi koji su Spartakovi igrači ili igrači Spartaka na pozajmice koji su igrali u trećoj ligi ili igrači Spartaka koji su igrali i koji još uvijek imaju pravo da igraju za omladince i u narednoj sezoni. Tu je samo bio od tih igrača Novajlija Makarić. Da li je pojačanje, vidjet ćemo, tako da o pojačanjima još ne možemo pričati jer mi to još uvijek nismo angažovali. Danas počinje prodaja sezonskih ulaznica za predstojeće takmičenje. U upravi kluba kažu da su cene ostale na nivou prošlogodišnjih. Sezonske ulaznice važe za gotovo sve utakmice u prvenstvu, osim za one sa Crvenom zvezdom i Partizanom. Pored porodičnog paketa koji košta 2.500 dinara, tu su i fan paket od 1.500 i biznis pakete za poslovne korisnike. Sve informacije mogu se dobiti u prostorijama javnog preduzeća Stadion. Pakete koje bih želeo da promovišem i da ukažem na njihovu cenu i na njihovu pogodnost, to je fan paket koji košta 1500 dinara, gde se znači za taj iznos minimum 20 utakmica plus kup će moći da se, pa ja računam da je 15 prvenstvo, ali nećemo igrati 7 kući, 3 gostujemo, 3, tako da računam da je nekih 20 i kup, ako budemo jedno, dve igrali kući, to je, ja mislim da je to i više nego povoljno. Fudbaleri Spartaka protekle subote imali su uspešnu generalnu probu pred početak nove sezone, savladavši ekipu mađarskog prvoligaša Bekeš Čabu rezultatom 2:1. Početak nove fudbalske sezone je u subotu 19. jula, kada subotičkom Spartaku u goste dolazi mladi radnik iz Surdulice.